U štampi, evo vidjeli ste na trenutak, grupi su navijača Vojvodine. U štampi je najavljeno da će doći 4 autobusa sa pristalicama Vojvodine. Međutim, sudeći po broju, brojnosti te grupe nije bilo više od jednog autobusa. 50-ak Novosađana bodri Vojvodinu. Ilije. Ali ono što je posebno žalosno, to je da na drugoj strani, na Partizanovom jugu, nema ništa više navijača tog broja koji je došao iz Novog Sada i sve u svemu na Partizanovom stadionu nekih 500-600 gledalaca, što je izuzetno slaba poseta s obzirom na kvalifikacije koje prate ovaj susret. Ispred Franciškovića interveniše Ugnjanović, Poledica. Sjajan prodor Poledice i odličan centar šut, problemi za Radakovića i pogodak. 1-0 za Vojvodinu. 11. minut, strelac je Marko Jovanović. Četvrti gol Jovanovića ove sezone. Odličan napad Vojvodine, sjajan centar šut Poledice. Odmah se videlo da će ta lopta biti vrlo nezgodna za golmana Partizana Radakovića. To se na kraju potvrdilo, a ovamo je Jovanović izmakao pažnji Nenada Miškovića i lepim udarcem glavom savladao ekipu, savladao golmana Radakovića i doveo svoj tim u vojstvo. Rekao sam u uvodnim napomenama da je Vojvodina jedan put pobedila na ovom stadionu u posljednjih 20 godina. Bilo je to, zanimljivo je to u novembru, 29. novembra 97. bilo je 6-5 za Vojvodinu na ovom stadionu. Tada je Novosađane, opet koincidencija, trenirao Josip Pirmajer, koji je svoju igračku karijeru u većem delu proveo upravo u Partizanu. A eto i trener Vojvodine Pavković je nekih 5 sezona nosio dres crno-beli. Dakle, dosta sličnosti sa tom situacijom iz novembra 97. godine. Da li ovaj početak Novosađana nagoveštava iznenađenje i ovog novembra? Ostaje nam da vidimo Francišković. Ilijev. Prvi korner na utakmici. To je ta prazna južna tribina. Ne više od 100 navijača Partizana. Zvonimir Vukić izvodi korner. Intervenisao je Vještica. Vukić. I lopta u rukama golmana Miloša Todić. Trobok. Centrirao je Trobok. Evo tamo šanse za Ilijeva, ali je Vasić bio brži. Ponovo Ilijev. Lopta za Vukića. Odličan udarac Vukića, ali po sredini gola, tako da je dao priliku Saši Todiću da lepo interveniše. Drugi korner za crno-bele. Još jednom ovaj sve u svemu dobar pokušaj Vukića. Međutim, na sreću Novosađana, videli ste, lopta išla upravo po sredini gola gde je bio i golman Todić. Tako da će crno-beli izvesti samo drugi korner na utakmici. Vukić. Pokušao je tamo Ilijev. Još uvek traje akcija Partizana. Šansa je Ilić i ništa. U trećem pokušaju. Najprije Ilijev, pa Bečanović i na kraju Saša Ilić. Treći korner za Partizan. Najzrelija prilika za crno-bele da postignu gol. Dva puta je u stvari pokušavao Saša Ilić. Tamo je bio ispred njega Bečanović. Međutim, Novosađani su uspeli da se odbrane.
uz dosta sreće, ali ipak odbranili su. Vukić. Prebačena lopta na drugu stativu i to je prekršaj u napadu Stojanovskog. Petnaesti minut igre je u toku, Vojvodina vodi se 1-0, strelac Jovanović u 11. minutu. I može se već sada reći da je Vojvodina vrlo organizovano i taktički izuzetno dobro ušla u ovaj meč. I za sada Novosađani uspevaju u svojoj nameri. Uspeli su da otupe oštricu Partizanovih napada, uspešno parirajući crno-belima na sredini terena gde su oni najjači, a istovremeno sjajnim prodorima, uglavnom preko leve strane gde se ističe Poledica, uspešno su probijali odbranu Partizana i u onu jednu priliku koju su stvorili upravo posle centra šuta Poledice iskoristili i od 11. minuta vode sa 1-0. Todić. Mišković. Ilić. Jovanović. Pogrešio Jovanović. Ilijev. Vukić. Ponovo Ilijev. Prati ga Sreten Vasić i uspeva da ga zaustavi. Ponovo Vasić. Aut za Partizan. Mišković. Ilić. Neprecizan pas Partizanovog kapitena Francišković. Bogdanović. Pored njega Ognjanović. Uspeo je da centrira Bogdanović, ali dulja i sada ispred Jovanovića. Ponovo Jovanović brži ovog puta od Stojanovskog. Samo gol out, ali pokazuje glavni arbitar da je to korner, iako je pomoćnik pokazao da je bio gol out. Dakle, evo te situacije još jednom. Ipak Mihajljević je bio u pravu, Stojanovski je igrao posljednji lop. Prvi korner za Vojvodinu. Videli smo vješticu sa brojem 5, štopera Vojvodine. Obzirom na svoju visinu i dobar skok, došao je u kazneni prostor kod ovog kornera. Prilika za kontranapad Partizana. Saša Ilić. Brzo se vraćaju fudbaleri Vojvodine. Poledica nije uspeo da faulira Ilića, ali prejak pas za Troboka i lopta završava u autu. Saša Ilić, kapiten Partizana. Jedan od efikasnih Partizanovih igrača, kao i što je to obično kada je ovaj igrač u pitanju. U ostalom i prošle sezone je uz Ivića bio najefikasniji fudbaler Partizana sa 19 pogodaka. Vidite, posjed lopte, mnogo duže lopta je kod fudbalera Partizana, ali to nije ništa neobično kada je igra Partizana u pitanju. Poznato je da fudbaleri crno-belih dugo drže loptu u svom posjedu, igraju kratkim pasovima, dugo kombinuju, ali za sada ne uspevaju da probiju dobro organizovanu odbranu Vojvodine. Bogdanović. Lopta je u gol autu. To je Igor Bogdanović. Najbolji strelac Vojvodine u ovoj sezoni sa 6 pogodaka. I u prošlom prvenstvu bio je najefikasniji sa 13 golova. Mišković. Ispred Ilića Krasić, ali lopta kod Bečanovića. Bečanović i ništa, samo gol out. Nije uspeo da centrira Miladin Bečanović pored vještice. Vidite ga sa brojem 5. Mladića koji je juče proslavio 21. rođendan. Evo sa malim zakašnjenjem i mi učestitamo. Nuhin. Vukić. Stojanovski. Ognjanović.
Nohi, Trobok, Duljaj, Mišković, dobar potez Ilića, iz igre izbacio dva igrača Vojvodine. Nohi, Trobok, dupli pas Bečanović, Ilijev, Bečanović, šanse za Partizan i sjajna intervencija Todića koji ušao u šut Ilijev, Bečanoviću, koji opet je pogrešio prilikom završnog udarca, jer je u toj situaciji bilo bolje da je malo potkupao loptu, da je lobao golmana Vojvodine i u tom slučaju sasvim sigurno bi izjednačio rezultat. Ovako već dve šanse Partizana ostaju neiskorišćene. Šutevi u gol, mnogo više pokušaja fudbalera Partizana, a onaj jedan Vojvodine bio je pravi. Duljaj, Ognjanović, Nohi, evo greške fudbalera Partizana, prilika za Novosađane, Bogdanović. Prošla je lopta pored Radakovića, ali ne i pored Ognjanovića. Drugi korner za Vojvodinu. Igor Bogdanović je u sezoni koja je evo na izmaku, u ovoj godini u stvari koja je na izmaku, bio na širem spisku reprezentativnih kandidata, ali uglavnom u akcijama kada igrači iz inostranstva nisu mogli da igraju za reprezentaciju. To je bilo u Indiji, pa potom kada je reprezentacija gostovala u Japanu. Krivokapić izvodi korner. Dobro izvodi korner. Problemi za Radakovića. Ilić. Ilijev. Prekršaj Vasića. Sreten Vasić, 32-godišnjak, možda i rekorder na prvoligaškoj sceni od aktivnih igrača, proveo je 5 godina u Proleteru i 4,5 u Vojvodini. Odigrao oko 280 prvoligaških utakmica. Evo, videli ste kako je faulirao Ilijeva. Još je nešto zanimljivo kada je Sreten Vasić u pitanju, to je da je on jedini u ovom sastavu Vojvodine odigrao onu utakmicu koja je Vojvodina 97. slavila protiv Partizana. U tom meču je doduše igrao i Radoslav Batak posljednjih 10 minuta. S druge strane, u Partizanu, od ovih igrača koji su na terenu, samo je Trobok igrao tada. Drugi igrač koji je igrao tada je Ranković, ali ga nema na ovoj utakmici. Videli smo još jednom onu šansu Bečanovića, 100%-na prilika za Partizan. 23. minut je u toku, treći korner za Vojvodinu. U kornerima 3-3. Bio je u prodoru Poledica, asistent kod vodećeg gola Novosađana. Kao što vidite, i dalje uglavnom po levoj strani Novosađani uspevaju da probiju odbranu Partizana, ponajviše zahvaljujući sjajnim ubacivanjima Mirka Poledice. A korner i ovog puta izvodi Radaković, odnosno Krivokapić. Dobro je skočio Batak, ali je sudija Mihaljević procenio da je napravio prekršaj tom priliku. Mišković. Ilijev, Vasić, Duljaj. Trobok. Nohi. Bečanović. Ispred njega Batak. Bečanović uspeva da centrira, ali dobar u skoku tamo kapiten Krivokapić. Evo Krivokapića sada. Pokušaj kontranapada